Prvi put u istoriji premijerskog sata predsjedavajući parlamenta poslaniku nije dozvolio da postavi pitanje predsjedniku vlade. To je danas uradio Milutin Simović koji je procijenio da poslanička pitanja Džavida Šabovića iz SDP-a i Janka Vučinića iz Demokratskog fronta nisu u skladu sa poslovnikom i nisu u domenu rada vlade. Moje pitanje jeste u skladu sa poslovnikom jer se tiče dijela rada vlade. Jer ne može se reći da onaj koji je skoro u medijama priznao da je šef organizovane kriminalne organizacije nije bio ispred te iste vlade u upravnom odboru Budvarske rivijere. Pa nije ga valjda tamo neka plemenska skupština poslala nego vlade. Da se ovo ipak prvi put dešava da se institut premijerskog sata na ovakav način pokušava zloupotrebiti. Nakon što nije mogao dobiti priliku da postavi pitanje Đukanoviću, Šabović se novinarima obratio u holu Skupštine. Ukida se pravo narodnim poslanicima na riječ, na pitanje. I da pitanje nije valjano, a ponavljam, potpuno je u skladu sa poslovnikom, samo nije u skladu sa premijerovom željom. Opozicioni poslanici su reagovali na potez Simovića, većina njih smatra ga neprimjerenim. Svako vam jasno šta ste ovdje uradili. I to sad priča 72 sata, trebalo je prije, ono je na vrijeme predato, a to je vaše, to što ste vi uradili, suprotno poslovniku da zabranite to pitanje, a ne pošaljete poslaniku potrebu da koriguje to pitanje. Pravo poslanika da postavlja pitanje premijeru koji treba da odgovara poslanicima, jer je ovaj parlament izabrao vladu samo u nedemokratskim, totalitarnim režimima. Premijer može da određuje kako će parlament funkcionisati. Vi ste dali sebi za pravo da procijenite nešto da li u domenu rada vlade ili ne. To je pogrešno. Vi nemate to napismeno, premijer je mogao tako da protumači, trebao da izađe i da kaže postavljeno pitanje nije u domenu rada vlade i zbog toga nema pisanog odgovora niti odgovora i da se vrati na svoje mjesto. Stigao je i odgovor premijera. Ako je to najveći problem crnogorskog društva, šta će uraditi Demokratska partija socijalista sa onima koji su se eventualno griješili u zakon, onda ja ne brinem za budućnost crnogorskog društva. Nemojte da sumnjate, Demokratska partija socijalista će i sa tim problemom izaći na jedan odgovoran način na kraj, kao što je izlazila i sa svim dosadašnjim problemima. Ja mislim da mi imamo mnogo važnijih, težih, zahtjevnijih problema u crnogorskom društvu. Pored ovog incidenta, Skupštinski dan obilježila je još jedna odluka Simovića koji je novinarskim ekipama zabranio da uđu u Skupštinsku salu i snime sami početak zasjedanja, što je uobičajena praksa od kada Skupština funkcioniše. Nakon što je Simović zaključio da neće dozvoliti da Vučinić i Šabović postave pitanja, poslanici DF-a napustili su salu, ali su za premijera ostavili poruku na svojim poslaničkim mjestima. Premijer je inače danas odgovarao između ostalog na pitanja o privatizacijama. Prva na redu je bila priča o institutu Simo Milošević. Đukanović je negirao tvrdnje da je vlada nastavila sa prodajom instituta, nakon što je nedavno raskinula kupoprodajni ugovor sa firmom International Wireless Group. Vlada, Savjet za privatizaciju i kapitalne projekte, pa ni tenderska komisija za privatizaciju nijesu nastavile dalje aktivnosti na prodaji akcija. Kada se za to stvore uslovi, postupak će kao i do sada biti javan i transparentan u skladu sa propisima. Đukanović je odbacio optužbe da je vladin plan da Buljaricu da u zakup na 90 godina loša investicija. On kaže da ako se ostvari taj plan, Crna Gora će zaraditi 137 miliona eura. Premijer je također kazao da Skupština nije zaobiđena u odlučivanju o ovoj investiciji. I ne može biti zaobiđena. Njoj će se, kao i u svim drugim slučajima, podsjećam na slučaj Kumbora i Luštice, nakon sprovedenog tenderskog postupka, ukoliko bude zainteresovanih ponuđača, oba ugovora, dakle ugovor o kupoprodaji sa investicionim ulaganjima i ugovor o dugoročnom zakupu morskog dobra, u skladu sa važećim zakonskim propisima dostaviti na davanje saglasnosti. Premijer je u parlamentu kazao i da je bezbjednosna situacija u Crnoj Gori zadovoljavajuća, te da ne postoji nikakav verbalni sukob na relaciji premijer-Srpska pravoslavna crkva.